Na osnovu Решења Gradske Uprave za saobraćaj i puteve od utorka 13. maja počinje naplata na parkiralištama u okolini gradskog kupališta Štrand, javljaju iz parking servisa. Parkirališta sa preko 800 parking mesta, koje će pod naplatom biti od 7 do 21 sat, nalaze se na sledećim lokacijama. U Fruškogorskoj ulici, kod okretnice autobusa Glavni ulaz. Na bulevaru Despota Stefana od Fruškogorske do Šekspirove ulice. Na platovu kod Mosta gradnje, kod Mosta Slobode, od bulevara Despota Stefana do sunčanog keja ispod mosta, prostor ispod nadvožnjaka na Most Slobode, severno od bulevara Despota Stefana. Dnevna karta po ceni od 35 dinara može se slati slanjem SMS poruke na broj 8213.